Hvala lijepo, želim sve da vas pozdravim i zahvalnost na iskazanom interesovanju. Kao što je to i najavljeno i već smo u prethodnom periodu tokom nekoliko sedmica najavljivali da su u pripremi određene mjere ili prijedlozi kojima treba da se obezbijedi nekoliko važnih stvari, jedna svakako se odnosi na još dodatno povećanje penzija, kako je to bilo i najavljeno, od 2,5%, to je povećanje junske penzije koja će početi, dakle, isplata u julu, čime mi zaokružujemo onaj dogovor koji smo napravili sa penzionerskom populacijom, sa njihovim udruženjem, da ćemo evo u ovom mandatu uspjeti da dođemo do povećanja ukupnog od 20%. I u ponedjeljak na sjednici vlade treba da donesemo formalnu odluku o tih dodatnom povećanju. Također, jedna od važnijih stvari koje smo najavljivali tokom prethodnog perioda jeste da ćemo ići na povećanje plata. Nekada su postojale ideje da se to povećanje odnosi na javni sektor, ali smo smatrali da bi to bilo nepravedno s obzirom da postoji razlika između plata u realnom i javnom sektoru. I radili smo u prethodnom periodu da bismo došli do održivog rješenja, pravednog rješenja, koje će tretirati sve radnike, dakle sve zaposlene u Republici Srpskoj. Kao što znate, vodili smo razgovore sa našim socijalnim partnerima, predano radili nekoliko mjeseci, analizirali finansijsko stanje, tu nema nikakvih problema, budžet je stabilan, dakle bez ikakvih problema moći ćemo da obezbijedimo čitavim, dakle, nizom mjera da se dođe do povećanja plata i u realnom i u javnom sektoru. Glavno opredjeljenje jeste, i vi ste to već čuli kroz određene najave, da se, dakle, dodatno poveća iznos neoporezivog dijela dohotka, da smo mi u prethodnom periodu prije nekoliko godina obezbijedili, dakle, taj iznos u visini od 200 konvertibilnih maraka, da smo po osnovu toga ostavili u privredi na godišnjem nivou negdje oko 90 ili 94 miliona maraka s razlogom da pomognemo, da doprinesemo rasterećenju privrede kako bi se obezbijedila mogućnost za veće zapošljavanje, za stabilniju ili veću sigurnost kad je u pitanju isplata plata i da u ovom periodu sada možemo da kažemo da smo privredi po osnovu takve jedne mjere i rasterećenja u zadnje 4 godine ostavili negdje oko 470 miliona. Ova mjera koja sada znači dodatno povećanje neoporezivog dijela za dodatnih 300 maraka, što će ukupno iznositi, dakle, 500 maraka, dakle, ovih 300 maraka vlada je odlučila da usmjeri na povećanje plata. Dakle, prvih 200 maraka odnosilo se pomoć poslodavcima, dodatnih 300 maraka koji ćemo sada uvesti kroz zakonska nova rješenja, bit će isključivo usmjereno na plate. I to plate svih zaposlenih, kao što sam rekla, u javnom i realnom sektoru. Moram da odmah da kažem da će to podrazumijevati, naravno, da se one plate koje su visoke povećavaju kad preračunate taj iznos negdje za 0,75%, ali recimo imat ćemo situaciju da kad je riječ o najnižim platama, dakle govorimo o plati od recimo primjera radi 400 maraka koja će biti iznosit će 450 maraka i to će značiti povećanje koje je veće negdje oko 12,5%. Kad je u pitanju primjera radi plata od 500 maraka, tu ćemo imati povećanje od 9%, tako da, dakle, i na taj način smo vodili računa o pravednim rješenjima. Postavljalo se pitanje kako ćemo mi natjerati, kako to kažu neki koji su komentarisali ovu mjeru, dakle, da se zaista i u realnom sektoru obezbijedi provođenje ovakve mjere. Vrlo jednostavno, moram reći, donošenjem zakonskog rješenja koje će obezbijediti, dakle, da poslodavci moraju, da su dužni, da izvršavaju ovu obavezu i da ovo rasterećenje, dakle, usmjere isključivo na radničke plate. Dakle, mjera je dobra, ona je pravedna, ona tretira i mnogo godina smo čekali na jednu ovakvu intervenciju, dakle, sve podjednako tretira, s tim što kažem, zavisno od visine plate, tako će biti i ta povećanja. Naš cilj jeste zaštita onih koji imaju najniže plate, i kroz ovaj način mi ćemo to upravo i obezbijediti. Također, što smo najavili, u ponedjeljak na sjednici vlade donijet ćemo još jednu odluku koja je rezultat razgovora sa boračkim kategorijama, sa borsom i sa drugim udruženjima, vodeći računa o jednoj kategoriji, negdje otprilike 600 demobilisanih boraca, koji imaju 65 godina starosti, ali nemaju 15 godina plaćenog osiguranja, odnosno osiguranog staža,
i s obzirom da su oni na neki način bili ostavljeni ili prepušteni sami sebi, dakle odluka će podrazumijevati da i oni dobijaju mjesečni iznos u visini najniže penzije. Dakle, na taj način će se steći pretpostavke. To neće predstavljati preveliko opterećenje za budžet. Mislimo također da je mjera i realna, da je mjera opravdana, da je mjera pravedna i nakon toga, dakle, pratit ćemo i neke druge stvari koje su vezane za, dakle, sve ove kategorije o kojima sam već govorila. Vi znate da smo mi sa Udruženjem penzionera, ali evo i sa boračkom organizacijom, sa svima, dakle, u intenzivnim razgovorima i pregovorima i da ovo nije stvar gdje naše mjere kao vladine politike staju. Oni odlično znaju šta su naši naredni koraci i vi ćete o tome biti obavještavani. Što se tiče budžeta i mogućnosti da se ovo finansira, apsolutno ne postoje nikakvi problemi. Budžet je u potpunosti stabilan, sve se funkcije ostvaruju nesmetano. Ako pogledate kako izgledaju pokazatelji za izvršenje budžeta u prvih 5 mjeseci ove godine, dakle zaključno sa 31. majem, onda ćete vidjeti da su prihodi ostvareni u iznosu od 1,12 milijardi KM, da to znači ostvarenje od 106% u odnosu na finansijski plan, od toga kad pogledate indirektni porezi, dakle imamo ostvarenje od 101% u odnosu na finansijski plan, direktni porezi od 109% u odnosu na finansijski plan, neporezki prihodi 115% u odnosu na finansijski plan, dakle apsolutno imamo stabilnost, nema nikakvih nepoznanica što se tiče budžeta, sve što smo obećali u prethodnom periodu apsolutno je na snazi, uključujući i povećanje agrarnog budžeta sa 60 na 71 milijuna. Dakle, bez ikakvih problema, bez ikakvih opterećenja. Hoću da kažem da uz ove mjere koje su najavljene, dakle za penzije već smo ranije znali i sada to formalno potvrđujemo, bit će tu još nekih intervencija u narednom periodu, opet u dogovoru naravno sa penzionerima, to ne radimo samostalno. Da je posebno važno i ponosna sam na ovu mjeru koja tretira sve radnike u Republici Srpskoj. Vi znate da su plate, recimo primjera radi u javnom sektoru, bile dakle u određenoj stagnaciji, ali isto tako treba povesti računa ili primijetiti da one nisu bile nipošto nekonkurentne ili niže u odnosu na našu regiju, da su bile vrlo uporedive sa federacijom, da su sa svaku pojedinačnu kategoriju iznosile dakle više nego što je to u našem okruženju, ali evo, dakle, nakon te stagnacije stekle su se pretpostavke da se ide sa jednom ovakvom mjerom. Zašto primjenjujemo ove mjere? Dakle, da se povećaju plate, da omogućimo svima ravnopravan tretman kad su u pitanju radnici. Mnogo godina smo slušali, dakle, primjedbe da je veliki raskorak između plata u javnom i realnom sektoru. Naš cilj jeste da se brzo, a to znači već naredne godine, dostigne minimalna plata u iznosu od 500 konvertibilnih maraka, na tome radimo, pričamo, dakle, i sa poslodavcima, pričamo sa sindikatom, to jeste cilj i smatram da je taj cilj opravdan. U okviru realnog sektora postoji potpuna svijest o tome da se mora ići na povećanje plata, imali smo neke negativne trendove i zbog toga je neophodno da se ovo primjeni. Ko primjenjuje ovakve mjere i ko ide na ovako ciljan način? Samo država koja ima stabilne javne financije, koja može da nadomjesti sredstva koja se ostavljaju na raspolaganje, dakle ovaj put zaposlenim, kao što smo u prethodnom periodu to ostavljali poslodavcima. Smatram da će ovo naići potpuno na podršku, s obzirom da su ljudi upoznati već preko svojih, dakle preko naših socijalnih partnera. I ono što jeste, još ću jednom ponoviti, dakle, da način kako će se obavezati i poslodavci, dakle ne samo oni koji su u javnom sektoru, nego i u realnom sektoru, da ovo izvršavaju, postoji. To će biti zakonsko uređenje i tu neće biti nikakvih problema. Osim toga, to će značiti pojačani angažman inspekcijskih organa, mi od njih očekujemo da i oni prate ovakvu situaciju. Dakle, rekla sam, cilj najniža plata da bude 500 konvertibilnih maraka. Imamo još jednu važnu stvar, a to nas se odnosi na potpisani memorandum sa, dakle, sindikatom u oblasti prosvjete. S obzirom da prosvjeta nije bila i nije izjednačena po koeficijentima sa ostalim, dakle, korisnicima budžeta, tu imamo plan, dakle, da idemo na postepeno ujednačavanje. Sada, dakle, oni dobijaju ovaj dio povećanja koji je predviđen, a nakon toga, isto onako kako je to memorandumom predviđeno, već sljedeće godine, dakle, da se ide na intenzivno usklađivanje. S tim što, ako se ovako nastavi, dakle,
prihodovna strana bude ovako stabilna kao što je to sada, onda cijenim da će prosvjetni radnici i prije onog predviđenog roka u memorandumu doseći ili doći do te potpune izjednačenosti po pitanju koeficijenata. Hoću da kažem da sam s aspekta vlade i svih napora koje smo ulagali tokom prethodnog perioda ponosa na ovo što danas možemo da obezbijedimo našim građanima, da iza toga stoji mnogo godina teškog truda, da smo ostavili za sebe ono teško neizvjesno vrijeme i da sada možemo da govorimo o Republici Srpskoj koja korača sigurno u izvjesniju i financijsku i svaku drugu situaciju. Prema tome ovo može da radi samo država koja ima stabilne financije i mi na ovaj način evo i ponašamo se. Dakle, odričemo se dijela sredstava upravo zbog te stabilnosti da bi oni došli do onog koje je krajnji korisnik. Imamo i penzionere, imamo dakle ovdje i sve radnike u Republici Srpskoj. Vodimo računa o svim socijalnim kategorijama. Dakle, jedan dio u okviru boračkih kategorija je ostao, da kažem, izvan sistema i ovo je način da preko tih 600 lica, dakle, dođemo i do njih i da se na određen način pokaže odnos institucija. Znamo da nije u mogućnosti da uđu redovno u penzioni sistem, ali smo isto tako odlučili da im obezbijedimo, dakle, kao da jesu i kao da imaju 15 godina osiguranog staža. Hvala lijepo, hvala na pažnju. Hvala vama što nas pratite. Želim da izrazim zadovoljstvo što je napornim radom vlade, prije svega i svih nas, institucija Republike Srpske i parlamenta i predsjednika Republike, došli smo u situaciju da napravimo ovaj iskorak. On je važan i sigurno je dobra vijest za sve dobronamjerne u Republici Srpskoj. To nije samo pitanje novca i povećanja postotaka i eventualno konvertibilnih maraka koje se dobijaju, nego je veoma važna poruka da Republika Srpska može ovo da uradi. I zato je veoma važno ovo čemu je premijerka govorila, ovo povećanje diferencirano na način da smo usmjereni na ljude sa najnižim primanjima. Naša ideja i naš posao jeste i mislimo da ćemo s ovim uspjeti da u Republici Srpskoj, ukoliko realni sektor odluči se da prati namjere vlada, imamo uvjeravanja da to hoće, da prosječna plata u Republici Srpskoj se poveća na 450 evra. U svakom slučaju, danas smo, naravno, kao što ste mogli da čujete, i mi želimo posebno da to istaknemo, napravili uspjeh na međunarodnom tržištu obveznica, preko Bečke berze obezbedili novac u iznosu od 168 miliona koji su kupili investitori na Bečkoj berzi i taj novac nama stoji na raspolaganju već od ovih dana. Završene sve proceduralne stvari i novac se nalazi na eskro računu Bečke berze i može da bude povučen istog trenutka kada mi za to imamo potrebu. Naravno, to je dio onoga godišnjeg predviđenog obima koji podrazumijeva isključivo obezbeđivanje sredstava za pokriće prethodnih zaduženja, tako da se ne dešava novo zaduženje, inače da se povećava zaduženje i ne bi moglo doći do iznosa od 40% javnog duga u bruto domaćem proizvodu, zašto mi vjerujemo da će veoma brzo pasti na 38% i to bio najniža stopa javnog duga u Republici Srpskoj posljednjih godina. Želim da izrazim zadovoljstvo činjenicom da su investitori reagovali, da je na Bečkoj berzi obezbeđen novac. Ovo je veoma važno za finansijsko kretanje Republike Srpske. Veoma je važno da smo prepoznati i prihvaćeni u tom pogledu i mi proglašavamo veoma uspješnu ovu emisiju i u tom pogledu smatramo da su stvoreni uslovi da se za svaku sljedeću potrebu Republika Srpska je proširila krug investitora i da se ne moramo oslanjati na one oficijalne koji su došli da samo to činili, nego smo poslali poruku da možemo i na međunarodnom tržištu kapitala da se krećemo na ovaj način i vjerujemo da će u sljedećoj emisiji obveznica to biti prepoznato. Svakako, treba primijetiti da se radi o kamatnoj stopi koja je negdje oko 4,7 na 5 godina i da je to daleko niže nego što su to dobijale i međunarodno priznate zemlje iz regiona koje su, kada su prvi put izlaze na međunarodno tržište, kretale s kamata od 9 do 12%. Dakle, oni sada upravo izvršavaju obaveze po toj emisiji i po toj kamatnoj stopi.
govori se o tome da smo upornim radom već 2 godine na ovom pitanju prvi u Bosni i Hercegovini uspjeli na ovaj način za javne račune da obezbedimo prepoznatljivost na međunarodnom finansijskom tržištu. Dakle, drago mi je da su mnogi primijetili i u inostranstvu i veoma jasno istakli, naravno, opterećenja koje imamo. Dakle, na međunarodnom planu mi smo entitet i da smo bez suverene garancije, kako su vam to rekli, uspjeli da animiramo investitore i da na taj način obezbedimo ovaj iznos praćenja. Naš problem zašto nismo privukli velike investitore je iznos novca. To je mali novac za međunarodne financijske investitore, ali u svakom slučaju stvorili smo uslove da i ovo bude prepoznato i da na ovaj način smo stvorili uslove za takozvano investiciono bankarstvo koje će omogućiti da naši ljudi mogu sa idejom, sa dobrom idejom da animiraju banke koje će pratiti bez traženja nekih zvaničnih obezbeđenja plaćanja i ovo je najbolja poruka koju smo mogli da ostvarimo. Naravno da sad postoji neke koji će u tome naći nešto drugo. Reći ću samo da smo mi prilikom početka prije 2 godine kad smo krenuli u ovu aktivnost animirali konsultante širom Europe, Zapadne i Amerike i naravno istočne i azijske konsultante i da su svi smatrali da je ovo nizak nivo za njihove reputacije i da smo obezbedili da taj konsultant dođe iz Hong Konga i da u tom pogledu ostvarimo njihov utjecaj konsultanta i naš rad, našeg ministarstva koji se značajno obim odvijao mimo naravno javnosti, ali to tako neophodno procedurama, sada možemo da proglasimo taj uspjeh. Inače, želim da govorim još o nekim stvarima koje su veoma važne, da smo mi iz vlastitih sredstava, da je vlada u prethodnom periodu odvojila 103 miliona maraka za kapitalna ulaganja za projekte širom Republike Srpske i opštinama, da kad tome dodate 170 miliona po operativnom planu puteva, da smo obezbedili ranije da i gradimo bolnicu u Sarajevu, čije je iznos 54 miliona, a do kraja ili u augustu najdalje će biti raspisan međunarodni tender za izgradnju dobojske bolnice, da završavamo klinički centar gdje je uloženo oko 100 miliona maraka samo u sadašnju rekonstrukciju bez oni drugi prethodni koji smo morali da riješimo kao što je kvalitetno napajanje strujom, obezbeđivanje kvalitetnog snabdjevanja vodom, kanalizacije i sve ostalo. Ukupno ulaganja sigurno premašuju 150 miliona maraka u prethodnih 7-8 godina od kad se bavimo pitanjem kliničkog centra u Banja Luci. Treba reći isto tako da smo zatekli stanje koje je potpuno bilo nedefinisano. Sada možemo da kažemo da je klinički centar u Banja Luci od kad je tamo počelo da se radi nikada nije pribavio ni upotrebnu ni građevinsku dozvolu i da je radio gotovo neregularnim uslovima svo vrijeme i da smo sada stvorili uslove da on potpuno bude opremljen po standardima koji se traži i to mogu da vide naši ljudi koji tamo odlaze i vide svaki dan. Pored toga iz kreditnih sredstava obezbeđeno preko 100 miliona ovoj godini koji odlaze recimo u oblast vodoprivrede gdje se prave kanali koji štite od visokih voda i poplava gdje ide godišnje u prosjeku oko 30 miliona za energetsku efikasnost i mnoge druge projekte koje mi realizujemo. Kad tome dodate da se od Evropske banke za obnovu i razvoj obezbedilo 70 miliona eura za izgradnju dionice puta od entitetske linije sa federacijom više doboja pa do spoja sa autoputom Banja Luka, oko 70 miliona eura, da je raspisan tender i da će ti radovi uskoro početi govori o tome da se radi o veoma dinamičnim poslovima koje obavljam. S druge strane, želim da vas obavijestim da smo završim razgovorima o tome da sa dvije kineske kompanije završim operativno poslove na koridoru 5C i od Vukosavlja do Brčkog granice sa Brčkog distriktem u obimu koncesije, što podrazumijeva da mi damo dozvole za koncesijono upravljanje, a finansiranje upravljanja tim putem u period koncesije vršit će ta kineska kompanija, što govori o tome da će se napraviti taj put bez zaduženja bilo kojeg faktora i subjekta u Republici Srpskoj. I sa drugom kompanijom, isto kineskom, razgovaramo sa pitanjima vezano za isto pod koncesiju da damo dionicu puta Banja Luka Prijedor sa brzom cestom do granice, odnosno do Gradine, što podrazumijeva brzi spoj Dubice i Prijedora i da u tom pogledu očekujemo da ćemo imati promociju ovih zaista uspješnih projekata
Već na samitu 16+1 koji se održava u periodu od 5. do 7. u Sofiji u Bugarskoj, gdje će prisustvovati i premijer Kine, naravno. Upravo ovi projekti su bili stavljeni na oficijalni dio te konferencije, a onda je Zvizdić i Šarović su razvalili ili pokušavaju da razvale da se Republika Srpska eksponira i pokušavaju da uvale projekat koji se odnosi na termoelektranu Federacije gore kod Tuzle. Jel kako? Tuzla 7 Ibanović. Da, Ibanović. Dakle, mada ti projekti nisu u stanju gotovosti kao i naši i nemaju naravno ni garancije, ništa. Ovdje se radi o tome da za ove puteve nije potrebna takozvana suverena garancija Bosne i Hercegovine, jer se radi o koncesiji i vlastitim sredstvima Kineza. Kad tome dodamo da uporno razgovaramo sa Srbijom i da s predsjednikom Vučićem imamo dogovor da zajedno gradimo put od granice sa Srbijom do granice sa Brčko distriktom, to govori da smo pokrili čitavu dionicu, preostalu dionicu autoputa i naš strateški, infrastrukturni i politički, naravno, projekat jeste izgradnja autoputa do granice sa Srbijom. To su obimni poslovi koje radimo. Svakako u tom pogledu želim da zahvalim svim faktorima koji su radili na ovim projektima. A ovi 103 miliona s početka ove moje priče govore o tome da smo u mogućnosti da zajedno sa ovim kreditnim zaduženjama, 100 miliona koje imamo za razne projekte, pokrijemo po svim opštinama. Juče ste mogli da vidite da kanal koji prolazi kroz Bijeljinu, koje smo izgradili, koje je vlada Republike Srpske izgradila u prošlom vremenu, se potpuno modernizuje u smislu da, kako to i zahtijevaju urbane sredine, i da smo od Bijeljine uspjeli da napravimo jedno urbano mjesto. Još smo ranije, sam ću vam reći da prije 10 godina Bijeljina nije imala kanalizaciju, da je funkcionisala na drugi nivo odvodnje. Tako da je vlada uložila kreditna sredstva i podršku tom projektu, podržali smo izgradnju toga kanala ranije, a sad ga modernizujemo u smislu da će biti popločan, izgrađene sve saobraćajnice i grad spustiti na taj kanal koji ranije nije bio kroz grad i nije protisao. U svakom slučaju, dakle, tu je mnogo projekata. U Istočnom Sarajevu se rade, znači, bolnica u Istočnom Sarajevu bit će završena tokom ovog ljeta i otvorena. Dakle, gradi se novi trg, sredstva vlade Srbije, koji smo dobili u iznosu od 10 miliona evra, raspoređena opština i mi čekamo projekte za povlačenje tih sredstava. A posebno sam zadovoljan da istaknem da smo riješili pitanje sa Srbijom finansiranja i puta Foča-Tjentište, koji je ostao nerekonstruisan nakon izgradnje dionice puta preko Čemer. U svakom slučaju to su značajni pomaci. Kad tome dodamo ovo što je premijerka istakla, radi se o zaista zamašnim projektima i ja vjerujem da će to naša javnost prepoznati i da će u smislu tih pitanja, kao što vidite mi, ja bar ne znam, možda vi znate, demantujte me, možete i potražiti, ali u ovom trenutku, koliko mene sjećanje i kroz praćenje medija, drži da nema ni jednog štrajka ni u javnom sektoru, čak i u privatnim preduzećima u Republici Srpskoj, da su poljoprivrednici koji su bili nezadovoljni, sada zadovoljni i to nas okuplja i to nam govore. Da smo dogovorili sa boračkom organizacijom upravo ovu nivelaciju, da je vlada, gospođa Cvijanović i ministri uspjeli da dogovore sa prosvjetnim sindikatom da se izjednače, odnosno smanje nezadovoljavajuće proporcije, sve su obimni poslovi koji nekako prolaze ispod onoga što evo, drži neki javni diskurs na visokom nivou. Želim još da kažem da smo svjedoci jednog ozbiljnog problema u Bosni i Hercegovini. I ovo je dokaz zašto nama Bosni i Hercegovini ni za što ne služi. Dakle, imamo podatke o zvaničnom ulasku migranata, to su oni koji prolaze preko graničnog prelaza i oni se evidentiraju. Sada svi znamo da je to daleko više nego što je zvanični podatak. Mislim da radi se o jednom dovođenju zabludi čitave javnosti, prije svega Bosni i Hercegovini, posebno u Republici Srpskoj broju migranata. Ovo je namjerna akcija političkog Sarajeva, zajedno sa obaveštajnom službom koju vode SDA, da se u Bosni i Hercegovini prije izbora uvuče
kako su oni planirali, oko 150.000 migranata i da se njima status azilanski reguliše kako bi mogli kasnije da je prevede u državljanstvo Bosne i Hercegovine. I zato ide se sa pričom o zvaničnom broju, a taj broj je da pet puta veći nego što je zvanično. Ali to ljudi prolaze na mjestima gdje nema graničnih prelaza i niko ih ne evidentira. I to smo vidjeli kako to funkcioniše. Zajedničke institucije su gotovo u rasulu, ništa ne djeluju, Republika Srpska nema nikakve koriste toga, naša politika oko migranata je poznata, mi ne želimo da pravimo i ne prihvatamo čak i evropske inicijative u tom ili jednog broja zemalja, kao što ste mogli vidjeti ovih dana, da oni žele da problem migranata i stacioniranja migranata riješe u zemljama u dodiru Evropske unije. Mi to nećemo. Republika Srpska ne može spriječiti u federaciji da to rade. Ne može, nažalost. Jer imamo predstavnike iz Republike Srpske koji su iz Sarajeva pokušavaju da slome Republiku Srpsku, a ne da rade u interesu Republike Srpske. I ovo oko migranata najbolji je dokaz toga. U svakom slučaju, dakle, mi izražavamo potpuno nezadovoljstvo politikama, mi imamo određene svoje planove, bilo je on B, L, C, L, D, nije ni važno, uglavnom kapitalna stvar, mi u Republici Srpskoj ne želimo zadržavanje migranata, mi u Republici Srpskoj ne želimo stacioniranje bilo gdje, odbacujemo plan, kao što je to vlada ranije zaključila, bilo kakav plan u Sarajevu koji obavezuje Republiku Srpsku, on ne mogu da se bave time, pogotovo bez konsultacija sa Republikom Srpskom, odbacujemo svake lociranje mjesta, kao što ste vidjeli, Banja Luka, Trebinje, Prijedor, Gradiška, sve je to predviđeno da se ovdje stacionira po 2-3 hiljade migranata, to znači ozbiljan pritisak na naš način života u Republici Srpskoj, mi to odbacujemo, ne želimo na tome pitanju ništa drugo da radimo, osim da odbacimo bilo kakve napore u tom pogledu. Još jedno pitanje, pravi se zabluda namjerno koja se potura ovdje. Britanci koji su došli u Bosnu i Hercegovinu su specijalisti za destabilizaciju. Oni samo formalni zaposlenici u vojnoj strukturi. Ovdje se radi o jednoj velikoj podvali laži. Oni su došli ovdje da rade. Oni su specijalisti koji rade na društvenim mrežama, na medijima, na slušanju, prisluškivanju, na stvaranju opšte haosa i na destabilizaciju primarno Republike Srpske, jer je to tako u njihovim planovima predviđeno. Sve drugo, pa i ovo što govori britanski ambasador, je obična laž, imajući u vidu da mi ranije znamo za najave. Molim vas pogledati prije godinu dana. Britanska vlada je odobrila 9 miliona funti za programe podrške sprečavanju takozvanog ruskog utjecaja na ovom prostoru, Balkana. I to je ciljna tačka su naravno Srbija i Republika Srpska. I vidite na koji način on to rade. Ovaj naš narod mora da bude svjestan da dobronamjernost Britanaca pogotovo ne može da se računa i da su oni ovdje u funkciji stvaranje unitarne i centralizovane Bosne i Hercegovine, a ne u legalizaciji ovog stanja endentonskog uređenja koje smo promovisali, koje su oni upravo kroz svoga visokog predstavnika Pedija Ždauna najviše oskrnavili, radi se jednom kriminalcu međunarodnih razmjera koji je zloupotrebio i kršio međunarodno pravo. Naravno, Republika Srpska kao entitet nema snagu da izađe na međunarodno pravosudno sistem i da se obračuna sa Pedijem Ždaunom, ali mi nismo zaboravili sva njegova zla. A ta su zla odobrena u vladi Britanije i nama ovdje servirana kao tako. U svakom slučaju, pozivam ljude da ne nasjedaju na ovakve britanske prljavštine, jer su one prljavštine. Imamo informacije da dva njihova čovjeka ovdje uporno se nalaze u Banja Luci, svako okupljanje više od 5 ljudi i oni se upetljaju. I da u tom pogledu je veoma jasno šta je njihov cilj. Da ukoliko ne mogu da promijene strukturu vlasti u Republici Srpskoj, onda bar da smanje snag vlasti Republike Srpske. Sve ovo o čem sam pričao, čem je pričala premijerka, uradili smo vlastitim snagama. Naravno, s pomoći nekih međunarodnih prijatelja koji su nam pomagali u ovom teškom vremenu. Ali smo sada sposobni, kao što vidite, na međunarodnom tržištu da obezbedimo novac. I to je rezervisano isključivo za suverene države. A mi smo kao entitet uspjeli da to uradimo i vjerujemo da ćemo biti prepoznati zato što smo uporno našu stabilnost držali i reći ću još dvije stvari tu stati. Dakle, ja želim da izradim zaista zahvalnost i pohvalim rad premijerke i vlade koji su uspjeli sve ovo da obezbede
I nemojte zaboraviti da je vlada Republike Srpske pod rukovodstvom Željka Cvijanović nije smanjivala plate. Ovo nije povećanje da bi se stiglo ranije oduzeto, nego nešto što se nismo dozvolili čak ni u krizama koji su bile uporne i teške za nas, kao što su poplave i međunarodna kriza, nismo dozvolili da se snizuju plate. U jednom periodu smo morali da izvršimo neku korekciju zbog MMF-a, ali smo veoma brzo, nakon nekoliko mjeseci, to korigovali. Znači, ovo se ne radi o tome da se pokriju neka ranija oduzimanja. Ponosan sam što su obezbeđene povećanje za penzionere i svak dobronamjeran u Republici Srpskoj ovo samo može da pohvali i ovdje se nema šta oduzeti. Samo se može dodati pohvala. Hvala lijepo. Hvala predsjedniku Republike Srpske. Ukoliko imate pitanja, ja ću vas zamoliti samo da se prije toga predstavite. Izvolite kolega. Uključite se fino da se čuje šta pitate. Da, uzmete mikrofon, imate mikrofon? Ne radi, ajde. Izvini, a ja ću te pretirati što ste rekao, pošto ste vi medijska kuća, meni veoma draga. Eto. Nema bankrota. Da vlada reaguje. Mi smo već rekli, objašnjavala sam vam juče upravo to pitanje i zašto su se našli u takvoj situaciji zbog opterećujućih sudskih presuda koji predstavljaju realno problem za funkcionisanje lokalne zajednice. Također sam rekao da se vode razgovori sa predstavnicima opštine i tu će se naći rješenje. Hvala. Može. Ja samo da kažem da Kozarska Dubica govori se o dvije pitanje. Govori se o tome da ona ima problema sa tekućim svojim poslovanjem zbog kredita i sudskih presuda u prethodnom vremenskom periodu. Vlada Republike Srpske ovoj godini odobrila je Kozarskoj Dubici oko 2 miliona konvertibilnih maraka za razne kapitalne projekte i tamo ko ide u Kozarsku Dubicu vidi koliko se tamo ulaže i radi. S druge strane, Kozarska Dubica na svojim računima za posljedne namjene ima 900.000 konvertibilnih maraka. Ja pozivam i ohrabrim načelnika opštine da zajedno sa skupštinskom većinom upravlja i jednim i drugim novcem koji ima jednom i drugom računu i da te tekuće probleme koje se javljaju u njihovom poslovu zajedno prebrode. Osnovni problem zašto se upalo ovo, treba govoriti tačno i precizno, je sudska presuda koja je došla u korist firme koja je vlasnik gospodin Bundalo, poslanik PDP-a, koji je stvoren ugovor, nadam se da ćete vi to izbijeno objaviti, koji je napravljen ugovor s njim u vrijeme dok je lokalnu vlast vršio PDP u samoj Dubici, gdje je on bio važan čovjek te lokalne vlasti. Sada je to sa kamatama naraslo na 700-800.000 maraka. I to su, to što ugrožava opština Dubica je stari dug. Tekuće izvršenje budžeta je dobro i kao što vidite i pomoć vlade tu nestaje, ali drago mi je što su se istakli ti problemi da konačno pričamo sa imenima i prezimenima. Znači, provjerite, Percat Bundalo i njegova firma tužila je opštinu Dubica za isporučivanje nekog kamena, ne znam nija čega, a ugovor je postignut za nasipanje lokalnih puteva koji najčešće odnese kiša i u pravilu, naravno, pred izbore, gdje je sada sudskom presudom na račun ili se očekuje ili već leglo 800.000 da plati se iz tog vremena takozvanog političkog upravljanja PDP i SDS tom opštinom. Šta rade? Vodite. Da, istraživanjima, kao kandidati. Ovo je neka novost. Uglavnom, koliko sam razumio, radi se o istraživanju koje je urađeno za potrebe Saveza za promjene, gdje je njihovo istraživanje završeno isto tako negdje u sedmici do 27. maja. Prezentovano, vjerovatno njima, kada je to završeno, a evo, kroz javnost smo upoznati s time da kakvi su to rezultati. Naravno, iz iskustva koje mi imamo ranije govori se o tome da se ta istraživanja može vjerovati. I da istraživanja... Reći sam jednu stvar. Slušao sam Govedarcu koji kaže mene ne zanimaju istraživanje. A mogu misliti da je bolje pozicioniran, da bi zanimalo. Ali pošto je
gubi u odnosu i tim istraživanjima, koliko sam ja razumio, 60.000 glasova ima manje nego Željka Cvijanović u ovom trenutku. To je vrijeme kada Željka Cvijanović nije bila kandidovana za predsjednika Republike, a to je vrijeme kada se spremao onaj veliki miting koji se organizovan vezano za taj pokret Pravda za Davida. Znači, to je nekoliko dana prije toga završen. To znači, u to neko vrijeme koje moramo da prepoznamo da je to. Mi nastavljamo da radimo. Mislimo da kandidature koje je dao koalicija SNSD, DNS, Socijalistička partija, podržane od nekoliko drugih političkih partija, su realni pobjednici sljedećih izbora. Mi u to unosimo svu svoju energiju, sve ove projekte iza koje stojimo. Mi smo oni koji smo obezbedili za Republika Srpska u uslovima kada se to bilo i možda i normalno ne potone. Izbori se sa ogromnim problemima koje je produkovala međunarodna ekonomska i finansijska kriza, produkovale poplave koje su svi zaboravili. Ja moram da kažem da u ovom trenutku nema važnijeg infrastrukturnog objekta ugroženog poplavama da nije obnovljen. Znači, mi smo morali da stanemo sa svim projektima, razvojnim projektima i da uđemo u proces sanacije poplava. Mnogi to nisu prepoznali, smatrali su da je to normalno. Pomagali smo i pokušali da pomognemo privrednicima, čije se inače poslovanje ugasilo, da vlada nije rasteretila poreze, da nije dala neke stimulanse i tako dalje. Sve smo to radili prošlim prethodnim godinama, u sva podmetanja koja su kontinuirano išla. Vidite i ovaj pokret koji je išao zatim da napravi haos na putevima Republike Srpske je prekinut. Ja hoću da kažem još jedno, da će vlast i država funkcionisati tako, što će prema svakome, ko mimo dozvola i predviđenih procedura održava bilo kako okupljanje, zaustavljanje, ugrožavanje drugih, nema apsolutnih sloboda. Svačija sloboda svakog pojedinca je ograničena slobodom drugih ljudi. Ne može neko da nečiju slobodu ugrožava. Ima procedura, niko ne brani, da podnesete zahtjev, da kažete hoćemo tu i tu da protestujemo, u Republici Srpskoj se to zna gdje se može protestovati, i da se to odobri, niko nije bio spriječen. Čak ovaj pokret Pravda za Davida održava se sve ove dane, bez odobrenja, bez odobrenja. I sva je sreća što nije bilo nekih eskalacija ili nečega, ne daj Bože. Bez jednog dana nije odobren ovo skupljanje na Trgu Krajine. To govori o tome da smo imali osjećaj za tako nešto. A zaustavljanje u saobraćaju, naravno da neće biti. Ne izazivam nikoga, samo ću reći, država će funkcionisati. Ja sam ponosan kako funkcioniše država Republika Srpska. A to o tim njihovim istraživanjima, indikativno je da ne osporavaju da to postoji. Indikativno je da recimo znamo kada je to prezentovano njima da su bili prvaci, bili su oni koji vode kampanju, da su opsovali narod i rekli da je narod blesav i lud i da su napustili tu prezentaciju. Eto, toliko mi znamo iz njihovih krugova, pošto se on hvale sa svojim uspjesima. Hvala, lijepo je da bi još pitanje, kolega. Imamo novo istraživanje, to ćemo reći. Koje? Predsjednice ili kratko. Oko istraživanje. Ono, ja nemam nešto posebno dodat, dakle, vidjeli smo svi kako izgleda to istraživanje i imamo i neka druga istraživanja iz mjeseca juna koja su još bolja s aspekta, dakle, SNSD-a i koalicijalnih partnera. Hvala lijepo.